Budžet opštine Stara Pazova za narednu godinu nadmašiće 4 milijarde dinara, što je za oko 400 miliona više u poređenju sa ovogodišnjim sredstvima. Prihodi i primanja razvojnog budžeta iznose 3 milijarde 862 miliona 57 hiljada dinara, a prihodi iz ostalih izvora finansiranja 353 miliona 760 hiljada dinara. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova budžet je većinom glasova i usvojen, kao i ostale tačke dnevnog reda. Bili smo dosta vredni, bilo nas je uvek dovoljno da bismo mogli da održavamo sednice, da bismo mogli da donosimo važne odluke koje se tiču naših građana u opštini Stara Pazova. Dakle, mislim da je ovo zasedanje proteklo u najboljem redu, usvojen je budžet, što je najvažnije, za 2023. godinu. Čuli ste na sednici da je budžet razvojni, da ćemo dosta stvari unapređivati, kažem, u interesu naših građana. 45 odbornika i odbornica saglasili su se sa programom poslovanja javno-komunalnog preduzeća Čistoća, vodovoda i kanalizacije, javnog preduzeća Toplana Stara Pazova, urbanizma, opštinske stambene agencije. Također su osvojili informaciju o izvršenim jesenjim radovima na teritoriji opštine Stara Pazova. Odbornici su se pohvalno izjasnili o realizovanim projektima lokalne samouprave u odlazećoj godini, a njihova današnja pitanja odnosila su se na završetak vodovoda u Vojki, otvaranje ekspoziture neke od banaka u Novoj Pazovi, rešavanje problema prevoza. Planirano je i stoji u budžetu predviđeno da naredne godine raspisujemo tendersku dokumentaciju za jednog prevoznika za lokalni prevoz. Ne mogu da kažem gradski kad mi nismo grad, ali za prevoz na teritoriji naše opštine. Radili smo studiju, saobraćajni fakultet iz Beograda i saobraćajni fakultet iz Novog Sada je radio studiju organizacije tog prevoza. Pošto je u pitanju javno-privatno partnerstvo na ugovor od 10 godina, po zakonu imamo pravo i pregovaramo sa nekim mogućim prevoznicima i negde do 1. marta ćemo raspisati taj konkurs. Ne možemo da utičemo na prevoz prema Beogradu, to je pitanje Republičkog ministarstva. Mi možemo da regulišemo samo prevoz na teritoriji naše opštine. Na poslednjem zasedanju lokalnog parlamenta u ovoj godini postavljen je zamenik sekretara Skupštine opštine Stara Pazova. Tu funkciju obavljaće Tatjana Graovac-Kristić, diplomirani pravnik iz Starih Banovaca, zaposlena u opštinskom odeljenju za imovinsko-pravne poslove.